dobrodošli na još jednu tribinu. Danas je naš gost profesor Stipe Grgas, on je amerikanist s odjela za Socieka za anglistiku na Zagrebačkom filozofskom fakultetu. Rođen je u Zablaću, to je kod Šibenika, to sam sad saznala, jer mi ni Google nije puno pomogao. Njegova su područja znanstvenog interesa, kultura i književnost 20. stoljeća u SAD-u i Irskoj. Međutim, Stipe Grgas je također poznat i šire izvan svoje uže subdiscipline kao čovjek, profesor koji je znanstvenik koji je promovirao prostorni obrat ili obrat ka prostoru još u njegovim začecima. Ja bar tako mislim. Zanima ga odnos književnosti i ekonomije. Objavio je 4 knjige i 200 znanstvenih i stručnih radova. Pa evo, ja ga pozdravljam i želim vam ugodno slušanje. Zahvaljujem se vama koji ste došli na predavanje, a vama se posebice zahvaljujem što ste me ovako poznatoj dobi uopće pozvali. Jer više čovjek nije toliko aktualan, pa mi je bio se počašćen mojim pozivom. Tema o kojoj ću pričati naravno nije lišna nekakvih subjektivnih iščitavanja. Kao što je Orlando rekla, ja dolazim iz Dalmacije, živim u njoj, putujem njoj u zadnje vrijeme više nego što je uobičajeno. Međutim, mislim isto tako, ali to će biti nekakav fokus izlaganja za pitanje Dalmacije, koliko kod ono može biti slično, recimo pitanjima Istre, Slavonije, Like, ima svoje specifičnosti. A da isto tako upućuje na jednu problematiku koja je zanimljiva ili relevantna za širi hrvatski kontekst. Prije 2 godine Zadarski odsjek za geografiju je organizirao kolokvij što Dalmacija jest, a što nije. Kad sam čitao prikaze o tom skupu, na kraju se došlo do zaključka da nema odgovora. Da svi oni koji su došli tu nisu stvar ponudili nekakav decidirani odgovor. Ja nisam sudjelovao na tom skupu, jer na neki način moj apstrakt nije prihvaćen. Ja se ne libi toga to vama reći. Kad sam malo razmišljao o tome, zašto nije prihvaćen, nisam insistirao da mi se prihvati, ali mislim da postoji 2 razloga. Prvi razlog se reći što većina geografa, koji po meni u jednom svom jezgranom dijelu su državnotvorni, u stvari znanstvenici, libi se promišljati pitanja discipline. Ili drugačije kazano, geografija u Hrvatskoj uglavnom se bazira na jednom pozitivističkom pristupu, kvantifikaciji, kalkulacijama i tako dalje. I ono što se dogodilo drugdje sa geografijom širom svijeta, taj obrat ka humanoj geografiji, ka spacijalnom zaokretu, kod nas se više osjeća u drugim disciplinama nego u samoj geografiji. Jedan drugi razlog je što geografi u konjunkturi u kojoj se nalazi Hrvatska imaju svoju zadaću da iscrtaju vanjske granice zemlje, da to nekako polemiziraju, da na neki način ustanove te vanjske granice, pa se sam govor o unutrašnjim granicama nekako ni podištava. Smatra se da on nije relevantan. To bi bilo moje prva hipoteza i upravo obrnuto. Ja smatram da svaka teritorijalna jedinica, kao što je nacija, uvijek unaprijed heterogenizira prostor. Znači, nacionalna država, svaka nacionalna država sastavljena je od niza drugih sastavnica koji pokazuju da taj prostor nije homogen. Te sastavnice nisu, ovo je zanimljivo za ono što ću kasnije reći, nikad neutralno posložene. Svaka nacija izdvaja određenu komponentu, određenu regiju, da se poslužim riječi koja se nalazi u naslovu, i nju smatra egzemplarnom. Ona se smatra kao ona koja objašnjava cijelinu nacije. Kad bi sada totalno htio sumirati ovo o čemu ću govoriti, onda ću reći sljedeće. Dalmacija na jedan paradoksalan način, dakle regija koja je izvorište hrvatske državnosti, u konstelaciji u kojoj se danas nalazi je marginalizirana.
druge se regije uzimaju kao ono što je sinekdotski ili ono što je metonimijski se odnosi prema nacionalnom prostoru. Dakle, to je ta osnovna teza, da na neki način taj razumljeni prostor Hrvatske marginalizira relevantnost Dalmacije i da na neki način iziskuje, ja bih rekao, jedan drugi pristup Dalmaciji. Pristup koji im je vrlo blizak, koji na neki način određuje što shvaćam pod pojmom regije, je takozvani kritički regionalizam. Regionalizam vrlo često u prošlosti se smatra nešto što je zavičajno, nešto što naprosto se iscrpljuje u svom skladbeničkom diskursu, ponekad u jednom nostalgičarskom odnosu prema onome što je bilo i ne uvažava neke osnovne činjenice koje su evidentne u svakom sustavnijem pristupu regijama. Jedan drugi razlog zašto se regionalizam, ja bih rekao u današnjem svijetu donekle se marginalizira, je diskurs globalizacije. Jer se smatra da bezmjesnost, dakle totalno odsustvo bilo koje regije, obilježuje današnji trenutak. Međutim, ja bih isto tako predložio činjenicu da i na tome počiva taj kritički aktualnost kritičkog regionalizma. Dakle, ja bih upozorio na činjenicu da uporedo sa tim pojmom bezmjesnosti postoji jedan lokalizam, dakle, jedan povrat gdje se pažnje usredotočuje na regionalne identitete. Osnovna postavka tog kritičkog regionalizma je sljedeća. Pročitat ću osvrt Douglasa Powella, jednog teoretičara kritičkog regionalizma, koji kaže sljedeće. Umjesto pitanja da li je određena verzija nacije valjana ili ne, nove studije regija pitaju čijim interesima služi dana verzija regije. To je posebice zanimljivo u slučaju interesa. Čijim interesima služi onakva Dalmacija koja se predočuje? Ukratko, naglasak nije na tome što regije jesu, nego zašto su onakve kakve jesu. Pita se što one čine u jednakoj mjeri kao što je njima učinjeno. Ovaj zadnji odlomak iz te rečenice je značajan, jer čini mi se da Dalmacija u onim čitanjima koje ja prihvaćam je više objekt određenih politika nego da je sama izrazila ili iskazala određeni politički subjektivitet. No, ja sam i u opisu izlaganja pozvao se na Henri Lefebvrea i njegovu trodiobu prostora, jer mislim da na neki način ona nam pomaže da dajemo nekakav koncept što Dalmacija možda jest. Naravno, namjerno kažem možda jest, jer nipošto ne pretendira na nikakav apodiktički odgovor. Henri Lefebvre je zanimljiv iz više razloga. Henri Lefebvre je utemeljujući mislitelj zaokreta ka prostoru. Međutim, da nekako vidimo gdje stojimo u našoj kulturi sa tim zaokretom kao prostorom, zanimljiva je sudbina Lefebvrea u prevodilačkom poslu. Henri Lefebvre je marksist iz Francuske i on je, dosta njegovih dijela su prevedene prije 1990. godine. Možete ga naći u različitim prijevodima, sociologa svakidašnjeg života i tako dalje. Jedina knjiga koja nije prevedena je upravo Produkcija prostora. Dakle, taj ključni tekst koji na neki način je kumovao takozvanom geografskom, spacijalnom zaokretu ili tom inkorporiranju prostornosti i spacijalnosti u društveni diskurs. Volio bih strahovito puno da vidim prijevod tog teksta, jer mislim da zaslužuje jednu adekvatnu valorizaciju u našim društveno-humanističkim znanostima. U tom tekstu Lefebvre nudi trodiobu prostora određenim redoslijedom. Ono što ja kanim učiniti je obrnuti taj redoslijed. On primjerice kao treću sastavnicu doživljaja prostora navodi prostor reprezentacije. Ja ću započeti sa tim jer smatram da nam poslužuje, da nam služi nekako dohvatimo se predmeta Dalmacije.
Lefebvre smatra da je prostor reprezentacije onaj prostor slika, imaginativnih konstrukcija, da je to prostor koji se oblikuje u umjetničkim praksama. To je prostor koji stvaraju, prostor simbola, koji stvaraju uglavnom umjetnici, pisci, a ja bih nadodao kazivači, bardi, pjevači, slikari i tako dalje. To je slika i kad uzmemo taj prostor reprezentacije, mislim da je to ona razina prostornosti gdje je Dalmacija najprisutnija. Dakle, vi možete ići, ona je toliko opljevana da naravno već predstavlja na loš ukus, znate, idete, koji idete, svaka pjesma govori o škrapi, kamenu, drači, već je degutantno postao način na koji se toj Dalmaciji tepa. To tepanje, ili to nekakva, ja bih rekao, mistifikacija prostora Dalmacije funkcionira na dvije razine. Jedna, da se koristim imagološkim rječnikom, jedna je autopredožba. Tako Dalmatinci doživljavaju taj prostor, opjevan, neprispodobljiv, autentična jedini prostor, a toga vrlo često ga izvan isto smatraju kao dio, ja bih rekao, ponude onoga što taj rub mora i kopna može pružiti. Ovdje bi sigurno mogao čitav arhiv nastati, pa počevši, ne znam, od drevnih opisa Dalmacije u tekstovima do Miše Kovača ili Dragojevića, koji naprosto u jednom interkulturnom smislu nipošto ne treba poslije zanemariti ako ćemo se radikalizirati taj interdisciplinarni pristup. Ono što bih htio napomenuti tu, kad gledamo taj arhiv koji naravno ja neću tu pokriti, postavlja se pitanje odakle je ta afilijacija prema Dalmaciji, odakle je njena privlačnost. I kad gledamo te razne prikaze, ja bih rekao da ona zajednički element, većina tih pristupa je, ili ono što razlikuje taj prostor od drugoga, je more. Vratit ću se zašto to izdvajam, ali mislim da to more ima onaj determinirajući učinak. Čak unutar determinacije što je Dalmacija. Ja svako ljeto potrošim nekoliko dana u Kijevu kraj Knina, koji čovjek nikako ne bi nekako u mojim obalskim razmišljanjima smatrao kao dio Dalmacije. No, kad idete tamo, onda vidite da postoji taj zov mora koji se još čuje. Dakle, more je ono što diferencira ili, ja bih rekao, identificira te prostore. Vojin Jelić u jednoj svojoj knjizi opisujući Knin, to je se zanimljivo iz onog ranijeg teksta, on govori o Kninu kao dalmatinskom gradu. Mi smo možda to zaboravili, ali on govori o prisutnosti, malo prije sam spomenuo klapsko pjevanje, način pjevanja, način doživljaja, geografije, usmjerenost, okrenutost tom jugu. O tome ćemo se vratiti u nastavku izlaganja. Drugu stavku trodiobe prostora koji Lefebvre predlaže je nešto što on naziva reprezentacije prostora. Ta drugi element prostora je zanimljiv jer on na neki način kaže da je to prostor koji stvara birokracija, administracija. To je prostor urbanista, to je prostor kartografa koji u stvari stvaraju te stroge međe, politički odlučuju da li nešto pripada ili ne pripada onom kotaru, okrugu, regiji. Ja bih isto tako rekao da zašto to izdvajam, jer mi se čini da te reprezentacije su aktualne. U smislu da postoji nešto u jednom hrvatskom političkom projektu koji niječe opravdanost Dalmacije kao regije, koji naprosto nju sjeće. Ovdje neću čitati iz jednog članka koji je napisao Damir Šarac u Slobodnoj Dalmaciji, ali je naslov indikativan. Bez razuma, zašto Dalmacija ne smije biti jedna regija? Jer postoji taj proces administrativne podjele gdje se niječe mogućnost da Dalmacija bude regija. Tako da se predlaže, recimo, dvije regije, južna, sjeverna, gdje moja županija Šibenik je razdeljena na pola.
nekome to smeta. Isto tako te administrativne podjele su postaje provizorne, vrlo često i ona ne odgovaraju ovoj trećoj diobi koje će se vratiti, ne odgovaraju životu Dalmacije. Nedavno sam bio u Dubrovniku, ne terenskim poslom, ne na terenskom istraživanju, jednom drugom, i pitao sam Dubrovčane, a vi ste malo prije to rekli, jeste vi Dalmatinci? Kažem, ne, Dalmacija seže do Pelješca, ovo kasnije nešto specifično. Ali jedna zanimljiva druga potka bila. Ono što spada u Neretvansko-Dubrovačku županiju su otoci. Primjerice Korčula i ovi drugi koji veze nemaju sa Dubrovnikom. Svi ti otoci gravitiraju Splitu, ne Dubrovniku, zbog različitih načina i na neki način upravo prikazuju da svakidašnji prakse, svakidašnji život se odvija mimo administrativnih podjela. Ova treća dioba stoga je zanimljiva, to je Lefevrova definicija spacijalnih praksa. On govori o rutinama unutar određenog prostora, on govori o tome što te rutine proizvode, što one reproduciraju. I opet je pitanje, postavlja se doista pitanje kad bi se išlo u jednu dublju analizu Dalmacije, da li te rutine imaju neki identitetski, nešto što je identitetski ima zajedništvo. To postavlja samo pitanje jednoj minucioznijom opisu Dalmacije, ali na neki način čini mi se da postoji, da se citira Lefevra, stanovita kohezivnost, što istodobno ne implicira da je ona koherentna. Možda geografski naprosto postaviti to kao jednu tezu, postoji Dalmacija koja je uokvirena određenim reljefima i na neki način intuitivno shvaćamo dokle seže Dalmacija. Ja bih se ovdje osmjelio i kazao sljedeće, da se slažem sa Dubrovčanima da oni nisu Dalmatinci, koja je možda radikalna teza, ali bi isto tako rekao da ono što po meni upravo definira Dalmaciju, to je to nekako troprostor, otoka, kopna i zaleđa. Možda to govorim iz šibenske perspektive, gdje se Dalmacija ipak shvaća i Drniš i ono što dolazi iza zadnjeg brda. Dakle, Dalmacija je ono što ima svoje zaleđe. Kad se tu hipotezu postavi u Dubrovčanima, onda samo rekli da imamo mi svoje zaleđe isto, ali malo drugačije od onoga kako ste vi prezentirali. Čini mi se da ta nekakvo jedinstvo Bodula, Vlaha, jer Vlaje, kako mi kažemo, je ono što definira Dalmaciju. Kako kod je ponekad urbanisti ili ovi drugi koji zagovaraju gradsku kulturu htjeli simplificirati i rekli da je Dalmacija isključivo ono par gradova nanizani na obalu. Dakle, tu mislim kad bi se išli odgovoriti što je to Dalmacija, da bi trebalo uzeti te tri dimenzije prostornosti. Administrativnu, ovu imaginaru i spacijalne prakse. Na ono, razmišljajući ili čitajući nešto u ovom tekstu, ono što me je frapiralo, što mi je činjenica ta da Hrvatska ima problem sa Dalmacijom. Na neki način, ovdje ću ponuditi par odgovora zašto je tako, počevši od vrlo općenite tvrdnje da more uvijek je teško identitetski odrediti. Da more ne pripada nacionalnoj teritorijalnosti, on je uvijek ono što osporava, ja bih rekao, bilo kakvu kohezivnost ili bilo kakav osjećaj kolektiviteta. Da je njegova otvorenost na neki način iziskuje, kad se neki narod nalazi blizu mora, strahovito dugi proces da se ono asimilira u kulturni imaginarij tih zajednica. Ja se nipošto ne slažem da kad su Hrvati došli do mora, oni su se odjednom transformirali i postali drugačije biće. Mislim da su Hrvati oduvijek imali problem sa morem, ne oduvijek, ali u početcima, more nije bilo nešto što je njih razlikovalo. Oni ga nisu akceptirali. Ja bih čak rekao, kad su Hrvati dospjeli do mora, onda su mu okrenuli leđa. Ivo Frangeš u jednom svom predavanju kaže ovako, ovo je čista po meni patetika s kojom se totalno ne slažem.
Spuštajući se na Jadran, Hrvati su podlegli zovu slobode, zovu forme, zovu opasnosti, zovu povijesti. Mislim, kad čitate tu Herborgovu, čovjek se začudi. Mislim, to može biti u čitankama koji hoće razviti hrvatski patriotizam, koji se razlikova svih ustavnih naroda ovdje, ali to nije istina. Kad idete u mikrolokacije unutar Dalmacije, onda uglavnom sva naselja prvobitno su ugrađena dalje od mora. Jer more predstavlja ono što se ne može pripitomiti, ono što predstavlja prijetnju. Iz Šibenika, tačno jedan primjer. U Šibeniku, ovdje citiram, jer ovo govorim citirajući Šimuna Županovića, koji je dosta toga napisao o šibenskom kraju. On kaže da su prvobitno u Docu, dakle starom dijelu Šibenika, imali brodice. I sad bi čovjek rekao, ti Šibenčani su bili veliki moreplovci i velike ribari. Međutim, te brodice nisu služili za ribolov, nego su služili Dolčanima da idu iz jednog kraja na Martinsku kako bi išli obrađivati polje. Znači, on je ostao desetljećima težak, kome nije ovo more ponudilo nikakvu drugi habitus, a pogotovo da je on smatrao to more kao ono što mu podaruje, kako bi Frankeš rekao, slobodu, izazov i tako dalje, i tako dalje. Pored, ja bih rekao, te najopćenitije, neću reći averzije, nego taj učinka more na tvorbu identiteta, ima nekoliko povijesnih dokaza da se Dalmacija marginalizirala. Josip Randičić, povjesničar na Splitskom sveučilištu, u svojoj knjizi Dalmatinski autonomistički pokret, piše da je, citiram, 1700. Pavao Ritter Vitezović u dijelu Croatia rediviva napisao: nakanio prikazati nekdašnju prostranu Hrvatsku i izbrisati poseban pojam Dalmacije ili je podvesti pod hrvatsko državno pravo kao pokrajinu koju su Mlečani ugrabili Hrvatskoj u trenucima njezine slabosti. Dakle, ovdje se radi o čistom političkom projiciranju Hrvatske koja nema mjesta za Dalmaciju kao nekakvu razlikovnu zasebnost. Uzet ću jedan drugi primjer. Jedan od Vicko Krstulović, splitski prvoborac, je došao nemilo sa partijom negdje poslije 44-45. zato što je zagovarao jadransku orijentaciju. On je poznat po tome što je zagovarao jadransku orijentaciju, međutim, ni federalno, ni republičko partijsko rukovodstvo u to vrijeme nije imalo sluha da bi se nešto u Dalmaciji razvilo. I došao je nemilost i u situaciju da ne može politički djelovati. No, popričamo se, pomaknimo se malo u recentnije vrijeme. 90. godina, a toga se sam sjeća, postala je sustavna kampanja da se ne govori o Dalmaciji. Dalmacija se govori kao Južna Hrvatska. Ta riječ Dalmacija, kao da je nekom strahovito smetalo, on je nije mogao izgovoriti. U knjizi Između crvenog i crnog Dragan Markovina citira riječi Franje Tuđmana koji je izrekao na prokurativima 1997. Dalmacija je kolijevka hrvatske državnosti, ali stjecajem okolnosti u njoj se razvijalo i autonomaštvo i unitarizam, dakle oba dva pojma. U blizini su bile čak i četničke čete u Drugom svjetskom ratu. I zadnja rečenica koja je izrekao, i danas imamo nekakvih feraoskih sramota u Splitu, koje sramote i Split i Hrvatsku. To mi je vrlo indikativno. Jel? Dakle, taj jedan zazor da se ona imenuje, da se prepozna njena razlikovnost. Na YouTube-u imate posjet Franje Tuđmana južnom bojištu. Kad se oslobodilo Dubrovnik, on je na podijumu sa Bobetkom, generalom Bobetkom. I on izrečito ni jednom riječju ne spominje Dalmaciju. Jedina riječ koja funkcionira je Južna Hrvatska. Dalmacija se teži prebrisati, izostaviti, evitirati. Kad bi nekako te dvije stvari spojio, dakle ovu komponentu mora koja priječe nekakvu identifikaciju i ovo drugo politički projekt, poslužit ću se
jednim citatom Jurice Pavičića iz Split by Night, njegovih kolumna. Za većinu građana Hrvatske maritimni dio države doista je samo more. Mjesta na kojemu je fizički moguće kupanje i zgodna je pogodnost što to more imamo doma, pa se ljetovanje ne mora poput skijanja plaćati u eurima, naravno ovdje sa kartičan, mislim da stoji. Izvan 3 ljetna mjeseca to more u obzoru ne postoji. Ono je golemoj većini Hrvata daleko i nevažno koliko i Njemcu njegovi grčki otok ili milanskom buržuji sardinijska plaža. U tom je smislu Hrvatska ne svakidašnja šizofrena zemlja. Stranci je ponajprije prepoznaju po moru, njen litoral je konstitutivni element njezinog inozemnog identiteta. Što više, možda jedini pozitivni element njenog inozemnog identiteta. Istodobno, to more nema puno veze s onim što mi doista jesmo. Dakle, Pavičić je tu naravno malo radikalan, možemo o tome porazmisliti, ali na neki način uvjeren sam u to. Da nije samo Krstulović zalud zagovara tu jadransku orijentaciju koja bi nekako napravila drugačiju razmještaj povlaštenih mjesta unutar državi, nego i to je i dalje aktualno. Pogotovo, recimo, znam za određene inicijative u Zadru, inicijative koje pokušavaju vitalizirati otoke, na koje je nalazena strahovite velike prepreke i svjedočimo u stvari odumiranju tih otoka. Da ne kažem odumiranju koje nastupa kad je on više nije turistički valoriziran. Ja bih se tako sada rekao nešto sljedeće, možda blasfemično. Ali postavlja se pitanje da ne treba ići u to antičko doba pa razmišljati o položaju Dalmacije, tadašnje provincije u Rimskom carstvu, nego promišljati tu Dalmaciju recimo u zadnjih 100-tinjak godina. Mi znamo da je unutar Austro-Ugarske to bila najsiromašnija pokrajina tadašnje kraljevine. Međutim, ja postavljam pitanje kako je bilo sa Dalmacijom, recimo u nedavnoj tvorevini, u federalnoj Jugoslaviji. I tu baš ne mislim da je nešto posebno što se tiče Dalmatinaca. Ovdje ću citirati nešto s čime ima problem. Povjesničarku Gancu Aras u jednom članku piše sljedeće. Snošljivoj dalmatinskoj tradiciji Hrvati duguju činjenicu što su jedini od Slavena prihvatili mediteransku baštinu i ugradili je u svoju naciju. Ako je možda nekad funkcioniralo, ne bi to baš rekao, a pogotovo ova snošljivost Dalmatinaca, mislim da bi bilo malo teže argumentirati ili opravdati. No, čini mi se, kad bi gledali unatrag 40-50 godina, dolazi do jednog loma, ili drugačije kazano. Kako je kod tumačili, ja bih rekao da u bivšoj federaciji Dalmacija imala povlašteno mjesto. Povlašteno mjesto u smislu da je figurirali ne samo kao poželjno mjesto, nego kad bi čovjek pogledao primjerice estradu, s ovim sam htio započeti tekst, ali nisam, pa ću ga ispomenuti, kad primjer gleda sportski život. Sport, to je zanimljivo, što se dogodilo sa Splitom i sa Dalmacijom. Primož Girman, mislim da se zove, slovenski novinar, je prigodom ispraćaja Dragojevića na Rivi napisao jedan lijepi članak, kaže da sa Dragojevićem umire jedna Dalmacija, s tim se totalno slaže. Ali istodobno to koincidira sa umiranjem jedne druge institucije koja je Dalmaciji vrlo važna, to je sa nogometnim klubom koga uopće nećemo imenovati ovdje. I sam Primož kaže ovako, zamislite bivšu federaciju gdje imate republička središta. I svako onak koji zna malo sport, ta republička središta su bili nositelji sportskog života, u stvari, u bivšoj federaciji. Split je nešto što izlazi iz ničega. Nekakav drugorazredni grad po nekakvoj populaciji i demografiji, odjednom igra toliko važnu ulogu u nizu kulturalno-sportskih manifestacija. Kad sada mjerite sadašnje stanje sa nekadašnjim, mislim da dolazi do jednog opadanja. A to opadanje, koje nije samo žalopojka ili nostalgija za nekim starim vremenima, čini mi se da ima svoj uzročnik u nečemu drugom. A to drugo
je obilježeno razvojem situacije poslije pada Berlinskog zida. Ili da to kažem na sljedeći način. Dalmacija je u staroj konjunkturi bila značajna zato što je Jadransko more bilo značajno. Kad čitate tu geopolitiku, ona je bila vrlo važna kao određeno, kao morski izlaz i dostupnost mora. Ono što se zaboravlja je naprosto da težište geopolitičkih interesa se pomaklo prema sjeveru. A Jadran je postao jedno turističko izletište, ono je postalo totalno geopolitički važno. Jučer sam prisustvovao dolasku brodova iz Žirija nakon hrvatske vojne vježbe Mornarice. Mislim da su bili jedan brod se zapazio, nisam baš vidio ono strahovito jako flotu Mornarice. Što reflektira činjenicu da to more nije onoliko važno koliko se možda Dalmatinci umišljaju, a da ne kažem koliko se s njime identificiraju. Drugačije naprosto kazano, čini mi se da taj značaj Dalmacije je izmješten i unutar hrvatskim politikama, ponekad svjesnim, evo to neću argumentirati, ali isto tako širim geopolitičkim okruženjem. No, da samo pri kraju ću reći nešto drugo, da Dalmacija naravno nije nipošto specifična. Dalmaciju je zahvatio jedan proces koji treba imenovati. I ona nije po tome specifična, nego je specifična samo po jednoj stvari. Nedavno sam pročitao knjigu jednog engleskog ekonomiste koji govori o razvoju kapitala u današnjoj situaciji prevlasti financijskog kapitala. Kaže, jedina vrijednost u današnjem svijetu koja može na neki način stabilizirati tu fluktuirajući narav novca je ozemlje, ali je to kvalificirano, kaže, privlačno ozemlje. I to je ta Dalmacija što u biti ima. Ima, radi razloga koji isto su povijesni naravi, ima ozemlje koje je ciljano. Ima i tu nekretninu koju ljudi hoće na njoj nadograditi, graditi kako ko hoće. To je paradoksalna stvar, najsiromašnija regija, nekada sam Austro-Ugarskoj, sad je najprivlačnija. Gradi se ko ludo, to i svi znamo. Ovdje ima jedan primjer, neki Jeff Blackard. On kani investirati negdje na Pašmanu, stvoriti Pašmansku rivijeru. To isto mogu reći. Ja dolazim iz Zablaća, Zablač je dospjelo u vijesti, ne radi toga što ja dolazim iz Zablaća, nego dospjelo u vijesti kad su čuli da Brad Pitt, čista jedan reklamni štos, odlučio se graditi neke vikendice oko Zablaća. To je ta reklama gdje više to more, jer to ozemlje nema svoju afektivnu vrijednost, nego postaje komodificirano. Jer on kaže da će pokušati na Pašmanu, na Jadranu, sagraditi, poslušajte ovo, autentično dalmatinsko selo. Amerikanac će sagraditi autentično američko selo, a taj Jim Blackard je poznat po tome što je u Teksasu sagradio repliku Supetra. To uvijek mora biti ili lud, ili ne znam koju drugu riječ koristiti. A meni je zanimljivo ove dvije riječi. S jedne strane autentično dalmatinsko selo, a s druge strane replika. Naravno, novinar je to napisao, uopće ne videći da je to proturječnost. Dakle, ono što se događa na Dalmaciji je jedan proces, dođe ću citirati mog omiljenog geografa, Davida Harvija, koji kaže sljedeće. Dublja značenja koje ljudi pripisuju svojim odnosima sa zemljom, mjestom, domom i praksama obitavanja su neprestano u sukobu s grubi komercijalizmom i tržištem nekretnina. I to je proces koji je neminovan i to je proces koji će kad tad, ja bih rekao, izmjestiti Dalmaciju, nivelirati je i njezinu razlikovnost možda staviti kao nekakav proizvod, kao robu, ako je u međuvremenu totalno ne unište, čemu isto svjedočimo u raznim tim turističkim centrima. Kad pomenem kapital i komercijalizaciju, komodifikaciju, možda bi, kad sam bio puno mlađi, sad nastupao sa nekakvim radikalnim političkim programom, to je iza mene, i na neki način čini mi se da i taj radikalizam određenih političkih opcija isto vode u istom smjeru. Dakle, na neki način ta lijeva i desna opcija se poklapaju oko jedne mantre, a ta mantra je razvoj. Ono što će dokrajčiti ne samo Dalmaciju, nego dosta osvijest identiteta
je ta mantra, taj imperativ razvoja. Ovdje ću pročitati iz jednog teksta Ivana Ilića. Ne znam da li ste čuli za Ivana Ilića, to je čovjek koji doista bi treba biti inkorporiran u panteon hrvatskih velikana, ali zbog raznih razloga on je nepoznat. On kaže sljedeće. Dakle, ovo je njegova kritika te komodifikacije koja je vrlo zanimljiva, ali na samom kraju ću reći zašto mi ga citira. Sada je vrijeme da otkrijemo aksiome skrivene u samoj ideji razvoja. Dakle, što je to razvoj? I mislim da se svijet približava tom trenutku da sam razvoj ima učinke koji su pogubne, koji sam sebe potkopava. Onda on ide to razložiti, fino to opisuje, govori o nestanku vernekularnih vrijednosti i kako se sve komodificira kao što sve biva roba. Ja neću to pročitati, to je podolji članak, ali mi je zanimljivo pretpostavka da on dolazi do ovih uvida koji su relevantni bili u širem teorijskom kontekstu. Dakle, pisac koji je surađivao sa Foucaultom, sa čitavom francuskom scenom, nekako mogu zamisliti gdje je on dobio poticaj za ove vrijednosti, za ovu alternativu svijetu razvoja. I negdje u jednom drugom tekstu piše, čovjek koji vam govori rođen je prije 55 godina u Beču. Znači, ja nisam rođen u Beču, ani prije 55 godina, nego prije 67 godina. Strah me uopće pomenuti tu godinu. On kaže, mjesec dana nakon rođenja vlakom pa brodom bio je prevezen na otok Brač. I onda on govori o Dalmaciji, kako se mijenjala pod raznim administrativnim uređenjima, tutorstvima. I onda kaže sljedeće, ali sve te brojne promjene namjesničkih odora jezika tijekom 500 godina malo su utjecale na svakitašnji život Brača. Iste su maslinove grade, iste su maslinove grede, podupirale krov kuće moga djeda, kišnica se i dalje skupljala s istih kamenih ploča na krovu. Vino se pravilo u istim bačvama, riba lovila iz istih vrsta čamaca, a ulje dobivala od stabala koja su bila posađena kada je grad Edo još bio mlad. Dakle, ovdje imate jednu sliku, ja bih rekao da njegovo to iskustvo tog življenja nekadašnje Dalmacije pripomoglo mi je da ima taj kritički odmak prema mantri rasta, razvoja i tako dalje. Dražen Katunarić u pogovoru citira iz jednog drugog teksta njegove riječi. Otkada sam napustio staru kuću na otoku u Dalmaciji, više nikad za mene nije postojalo mjesto koje bih nazvao svojim domom. Ja volim često sam sebe citirati, kad nešto govori o sebi, onda ja kažem ja živim u svijetu koji više nije moj. Ja živim u Zablaću koji je nekad bio mjesto, selo, koje više nije ni mjesto ni selo. Ljudi su nestali naravno, ali drugi običaji su nastali, druge prioriteti. To se događa svugdje, ne samo u Dalmaciji, ali mislim da ona to drastično doživljava. Možda više taj ciklus investiranja, deinvestiranja ruinira, da se posluži toj riječi, čitavu Dalmaciju. I na samom kraju, Katunarić je odlučio staviti na naslovnicu sliku Ivana Ilića na magarcu koji vodi njegov djed. Orlando zna isto da, ako Bog da, nekoliko mjeseci ću nevjerojatno posjeću djed, ali bi volio kad bi imao tu mogućnost usaditi u to mlado biće ono što je Dalmacija nekoć bila. Dalmacija mjere, Dalmacija širokih obzorja, Dalmacija jedne otvorenosti prema svijetu. Ali, nažalost, nema više ovakvih kupa, nema više ovakvih kuća, a o tovarima znamo gdje se najčešće oni pojavljuju i na koji se način oni tretiraju. Ja vam se zahvaljujem.